Hans Selye, mađarski endokrinolog koji je svoj profesionalni vijek proveo u Kanadi, je bio prvi koji je opisao fiziološke reakcije o kojima smo upravo govorili kao dio općeg adaptacijskog sindroma ili niza reakcija kojima svi organizmi reagiraju na stres. Opći adaptacijski sindrom obuhvaća tri faze. Fazu alarma, fazu otpora i fazu iscrpljenja. U prvoj fazi ili fazi alarma tijelo se mobilizira za suprotstavljanje prijetnji. U drugoj fazi organizam se nastoji nositi s opasnošću, borbom ili bijegom. Ako dođe do treće faze, to znači da organizam više nije u stanju nositi se sa stresnom situacijom. Selye je tvrdio da široki raspon različitih fizičkih i psiholoških stresora može izazvati taj obrazac reakcija. Smatrao je da je ponovljeno ili dugotrajno iscrpljivanje fizioloških resursa izazvano dugotrajnom izloženošću stresorima kojima nije moguće pobjeći, niti ih je moguće savladati. To su stanja koje obično nazivamo kroničnim stresom. Dakle, upravo su ta stanja odgovorna, prema mišljenju Seljea i mnogih drugih autora, za velik broj bolesti koje je tada Selye nazvao bolestima adaptacije. Selye je također pretpostavio da su štetni učinci stresa upravo uzrokovani produljenim izlučivanjem kortizola, kao što je to u stanjima kroničnog psihološkog stresa. Stres može negativno utjecati na zdravlje jer pokušaj prilagodbe na stalnu prisutnost nekog stresora mogu iscrpsti tjelesne resurse i učiniti organizam ranjivijim na bolesti. Kroničan stres može dovesti do tjelesnih poremećaja i bolesti kao što je ulkus na želucu ili duodenumu, povišeni krvni tlak i srčane bolesti, oslabljeni imunološki sustav. Relativno novo područje istraživanja je psihoneuroimunologija. Spomenuli smo je na samome početku ove tematske cjeline, koja se upravo bavi ispitivanjima utjecaja stresa i drugih psihosocijalnih varijabli na funkcioniranje imunološkog sustava. Naprimjer, istraživanja na području psihoneuroimunologije su pokazala da tijekom ispitnog razdoblja studenti doživljavaju viši stupanj stresa uz značajno smanjenje funkcije različitih indikatora imunosti. Naime, imunološki je sustav složeni sustav s mnogo dijelova u međusobnoj interakciji, pa se različiti istraživači usredotočuju na različite komponente sustava. Naprimjer, u jednogodišnjem longitudinalnom istraživanju, koje je sadržavalo 6 faza mjerenja, pokazalo se da je ispitno razdoblje povezano s povećanim doživljajem stresa i višom razinom samoprocijenjenih simptoma bolesti, kao i sa promjenama u funkcioniranju imunološkog sustava.